Samo dešavanje podeljeno je u dva dana, to je vikend, subota i nedelja, gdje je subota predviđena za jednu ekološku akciju, gdje ćemo u saradnji sa izviđačkim odredom, saradnji pokreti zelenih i opštinom Šabac, radit ćemo čišćenje samog područja što vode u samog znači podvodnog dela šljunkare i kopnenog dela, gdje će se čistiti svo smeće i pokušati da se uredi samo to kupalište da ljudi mogu prijatno da se osjećaju kad dođe to. Želimo da to što više približimo ljudima, da ih upoznamo šta im voda donosi i lepo, a ujedno i opasnosti koje su samog tog kupališta i ujedno i da razbijemo sve te averzije čega dole ima. Jer nakon same manifestacije bit će izložba slika koja će biti napravljena u okviru takmičenja, gdje ćemo u gradu izložiti sve te slike da ljudi mogu da se informišu i da se uvere da tu ne postoji ne znam nija šta. Organizovat ćete i takmičenje, o čemu se radi? Nedelja je predviđena za takmičenje, gdje će biti takmičenje u podvodnoj fotografiji, to je internacionalno takmičenje, bit će takmičenje u podvodnom streljaštvu, takmičenje u podvodnoj navigaciji i bit će neke igre spretnosti, opet vezano za ronjenje.